ali opet s druge strane ništa novo. Situacija da neki mediji izvještavaju o izvanrednom saboru, nakon što sam sam istupio u javnost, nakon što je na službenim stranicama Domovinskog pokreta objavljeno da je riječ o izbornom saboru, dakle redovnom saboru. Zašto je on redovan? Zato što u kontekstu mandata kojega određeni dužnosnici unutar Domovinskog pokreta imaju, ti mandati izlaze 6. veljače, jer doista netko smatra da je trenutak bio za održavanje izbora 6. veljače, odnosno statut me, dakle zakon praktično me sili da izbori moraju biti minimalno 30 dana ranije. Netko mislio za novu godinu da trebam raspisati izbor. Skoro, ali sporan je Domovinski pokret. Kao što sam rekao, naučili smo da je Domovinski pokret uvijek sporan, ali naučili smo i raditi po svom i ostvarivati dobre rezultate. Za sam kraj moram izraziti prije samih pitanja eventualno svu podršku prije svega vatrogascima i građanima u Dalmaciji zbog ovih intenzivnih požara. A neću pribjegavati modelima, dakle, da vučem uz sebe. Jednostavno, nek se javi svako, nek uđe utakmicu svako. Imamo jednu zanimljivu situaciju, dakle, održani su parlamentarni izbori, nakon toga EU izbore i tu su mnogi dobili šansu izvagati se. I to je jedino što je normalno, jedino što je legitimno. Kroz te procese vama je to možda daleko, ali evo ja već na temelju ovog iskustva, ljudi dođu tu sa različitim pregledima, vizijama, ambicijama i misle da neki se pocijene, ali takvi su jako rijetki, ali većina ljudi se precijeni, misle da vrijede ne znam koji broj glasova i onda dožive doticaj realnosti sa parlamentarnim izborima kad na listi dobiju mali broj preferencijalnih glasova. Dominantno za mene su uvijek bili, takvu politiku smo evo uvijek i ovdje u Vukovaru vodili, zato na kraju i jesmo pobjednici. Ne, i ne, po tome da pače, gledajte, hoće li mi biti protukandidat, pa svako je slobodan javiti se. Apsolutno je svako slobodan javiti se i jednako tako gospodin Radić da pače. Ja pozivam, doista pozivam sve da se jave, bilo bi tužno da imamo po jednog kandidata za određenu dužnost. Znači, ne bih volio da se to dogodi, volio bih da nas bude što je moguće više. Podsjetit ću vas, na kraju to je interes stranke, to je demokracija. Podsjetit ću vas na kraju u kontekstu gospodina Radića, a tko ga je predložio i tko mu je dao potporu za ministra. Tko ga je stavio na listu. Samo je jedan zadužen u Domovinskom pokretu, za to ima ovlasti za to. Tako da, ali apsolutno, evo, zbog vaših pitanja ne bi izdvajao pojedince, apsolutno, zbog budućnosti Domovinskog pokreta pozivam sve da se jave, neka sudjeluju, imaju pravo na to,